Ću kažem ovaj primjer koji mnogo luže misle da takvi primjeri ne postojati. Međutim, sve ušte na ova zemlja postojat ušte dobre luže, sve ušte postojat muslimani i mu'mini, sve ušte ima luže koji se plašat od Allah dželle dželaluhu. Sve ušte ima. Neko je gledao sa temnim očima misle da je sve lošo, ali nije lošo. Ima mnogo dobri vernici. I Allah Đelešanu poradi veli pejgamber sallam, ovaj ummet Allah go drži poradi slabite vaši, poradi slabi luđe, neki slabi, nemošteni, djeca, maksami, bebinja, ajvani, koji nema nikakva krivice ili nešto, Allah za ater nivni od njegova milost, Allah go čuva, nebo voda ne potfati, ili zemljava da ne goltne, ili morinjata da ne potopat. Ovo je istinski primjer, kažan od mnogo oči, pročitan u mnogo knjigi i prenesen po mnogo predanija. Deka od danas živeše čovjek koji se vikaše rađulul misk, čovjek od misk. Čovjek od misk. Zašto čovjek od misk? Čovjek od, bez da stavi miris na sebe, od nego iz njegova priroden, aromatičan miris, blag miris, u čije društvo ti je blago i prijatno da sjediš. Ko će pomine toj ulici, zna da po ta ulica pominao filan čovjek. Ko će sjedne u neko mjesto, zna da kao toj međlis bil, to je čovjek. Postojano miris od nego iz njegova. I jedna žluđa tomu rekao čovjeku, od tebe postojano miris iz njegova. Kaži mi ti kako miris koristiš ti. Niko je pa ne prekinuva. Reče, vallahi, ja ne koristam nikako miris. Kako je možno čovjek ne koristi miris, parfem, a postojano od nego iz njegova miris? Reče, vallahi, ne koristam miris. Reče, ti imaš nešto čudo, da nisi ti neko evlija. Reče, vallahi, ima jedna slučka, u život mi se slučila, pa može li Allah poradi ta slučka me počestila s ova osobina. Kaže, ovo je primjer, istinski primjer. Veli, vi znate da ja sam prodavač koji prodava na pazari. Čovjek, vi znate kako na pazari ovdje kao vtornik, sreda, četvrtak, od mjesta u mjesto, od selo u selo, to je danas prodao od kvart do kvart, od nasleda do nasleda, mirisuće zemlje, čašav, će go postane čašav od na zemlja i prodao razni trakačenja, razni predmeti. Jedna večer poslije akcija, odreći vrlo malo, koga je ta žena iz njegova, veli, hej prodavače, da li prodavač prodao? Reče, vlezi, reče, ja sakam nešto da kupam. Čovjek bez šer, bez zlo, čovjek pobožen, skromen. Vlegova kaj ta žena i ta žena ja zaključujem vrata. Veli, ja ne sakam da kupam. Tuko ja sakam su tebe da spijam. Reče, subhanallah. Reče, ja ne sam ta rabota. Ja sam pobožen čovjek, prodao predmeti. Reče, ne. Ako ti ne prihvatiš, ja će prisnam sa toliko silen glas, što svi te komši, svi te koji će pominat ulica će me čujet i će mi reći, ovaj čovjek vleze kaj mene doma da me silova. Reći, ti vleze kaj mene. Čovjek pešer. Čovjek koji se najde u nezgodna situacija. Ali ovaj čovjek pešer kako Jusuf a.s. koji reče, ma'azallah, so čovjek pešer. Se najde u nezgodna situacija. Počne da pravi dova na Allah Đelešanu, to se sekundi, to se minuti. Nego pa čovjek od 2 sekunda može toliko misli, toliko ideji da mu doda što ne može da zamisli. Kako da se kurtulimo, to je moment. I reče na ženata, dobro, vred, nema problem, ama ja sam ispoten, gnasen, izmoren od rabota, da li može da vlezamo u kupatilo, da se istuširam? Pa posle. Ta ženata si zabuva, reče, važi, nema problem, tamo je kupatilo. Čovjek odvlezilo kupatilo, vallahi.
Ovo je isti ovaj primjer. Ko kaže jedan ođa drug pilot Bosnić od Bosna, gdje kad se slučilo Zenica, svoj invalid, raten invalid, vojen invalid u Bosna. A ovo se slučilo Damaska. Znači, ne slučajno da ga možda sluči na pojeće mjesta, luče pobožni valda djelić. Vleze u to okupativo i izvrši nužda nevošolja, tuku napor, golem izmet. I zede golem izmet i se namačka sami od sebe si. Da smrti. I vika na ženata gotovo su. Da ako će otvori, ko će vidjeti to celiju, izmačka svoj izmet. Smrti David. Moraš moće pegaj tamo džubredno, ovako smrtljivo, otvori vrata, pegaj da ne te gledam. Čovjek, alhamdulillah, reći se kurtu. Otide doma, se istušira, gifrli tije pljački, se istušira, slušam posle tije raboti i od toj den Allah Đelešanu, pošto stavi na sebe takov neprijatelj miris, Allah dade da odi niz Damask, da šeta po mjesta, non stop da izlegu od nego prijatelj miris. I to je primjer potvrđen. I to nije čudo. Veli pejno srne mentare kaženje lillahi, Allah, koji će ostavi nešto zaradi Allah će mu go zameni sa nešto podobro. To je čovjek ostavi da napravi haram, Allah mu dade postojan miris, a inša Allah ta'ala i ahiret dženecka hurija. Ovi luđe nesu od bajki. Vakvi luđe ima dženecka ovoj ummet, ima vakvi muslimani koji se čuvaju od haram, koji Allah Đelešanu poradi nit, ne održava da postoji na ova zemlja. Wa sayyidina Muhammed wa alihi wa sallam.